Za turnir se mogu prijaviti sledeće kategorije: poletarci 2006-2007. godište i mlađi petlići 2004. i 2005. pioniri 2002. i 2003. godište, kadeti 2000. i 2001. godište, omladinci 1998. i 1999. seniori i veterani preko 38 godina. Nagrada za prvo mesto u seniorskoj konkurenciji biće 250.000 dinara, u ostalim kategorijama 60% od kotizacije, dok će najbolji pojedinci turnira dobiti robne nagrade. Informacije i prijave na telefon 064-2555-921 i 062-836-9777. Izvlačenje učesnika po grupama biće 23. decembra u 19 sati u hali sportova Lajkovac.